Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji se juče glasalo na parlamentarnim, pokrajinskim i lokalnim izborima. Prema procenama CESID-a i IPSOS-a, na osnovu 97,2% obrađenih uzoraka, u Republički parlament ulazi 10 lista. Lista oko SNS-a, koja je osvojila 128 mandata, lista Srbija protiv nasilja sa 65 mandata, lista oko socijalista sa 18 mandata, kao i liste Mi glas iz naroda i lista koalicije na sa po 13 mandata. Cenzus je prešlo i 5 manjinskih stranaka. Republička izborna komisija je do sad obradila 7.893 od 8.273 glasačka mesta u Srbiji. Na izborima za Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine na osnovu obrađenih 1696 od 1776 biračkih mesta vodi lista Aleksandar Vučić Vojvodina ne sme da stane sa osvojenim 438.741 glasom ili 47,62%, objavila je Pokrajinska izborna komisija. Kako se navodi, od 1.669.791 birača sa pravom glasa na birališta je izašlo 922.441 glasač, što znači da je izlaznost 59,24%. Na drugom mestu je lista Srbija protiv nasilja sa osvojenih 198.469 glasova ili 21,54%, a treća je lista Savez vojvođanskih Mađara za našeg predsednika, za našu zajednicu, za budućnost sa 59,39 osvojenih glasova ili 6,44%. Na osnovu 96% obrađenih rezultata u opštini Stara Pazova, lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane na parlamentarnim izborima osvojila je 17.143 glasa, odnosno 53,90%, čulo se na konferenciji za štampu u opštinskom odboru SNS Stara Pazova, gde su se sinoć okupili brojni aktivisti. Na izborima za Republičku skupštinu nakon liste Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, najviše glasova je dobila lista Srbija protiv nasilja Miroslav Miki Aleksić 6.685, odnosno 21,2%. Potom Mi glas iz naroda, profesor dr. Branimir Nestorović 1.952, odnosno 6,14%. Dr. Miloš Jovanović Nada za Srbiju 1.900 glasova ili 5,97%. Zatim Ivica Dačić, premijer Srbije, 1.475 ili 4,64%. Zatim Milica Đurđević-Samenkovski, Boško Obradović, 810 ili 2,55%. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, 706 ili 2,22%. Saša Radulović, Boris Tadić, 405 glasova ili 1,27%. Narodna stranka Siguran izbor, Ozbiljni ljudi, 233 glasa, odnosno 0,73%, i Ruska stranka Sloboda Nikolić, 137 glasa ili 0,43%. Sve ostale liste su osvojile dvocifreni broj glasova. Opštinski odbor partije Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Stara Pazova održao je tribinu u Novoj Pazovi. Organizator tribine je opštinski odbor PUPS-a Stara Pazova. Tribini su prisustvovali članovi PUPS-a, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i predsednik pokrajinskog odbora PUPS-a Miroslav Španović. Na tribini su se mogli čuti koji su vrednosti i stavovi ove stranke i kakva je njena saradnja sa lokalnom samoupravom. Predsednik opštine Đorđe Radinović na skupu se prisutnima zahvalio na dosadašnjoj višegodišnjoj uspešnoj saradnji. PUPS Stara Pazova je nezaobilazan partner u svim akcijama koje lokalna vlast sprovodi. Javno preduzeće Putevi Srbije skreće pažnju svim učesnicima u saobraćaju da je zbog pojačanog intenziteta saobraćaja koji se očekuje narednih dana, kada mnogi pravoslavni vernici obeležavaju slavu Sveti Nikola, potrebno posebno poštovati sledeće: koristiti zimsku opremu, poštovati ograničenje brzine, držati bezbedno odstojanje, vožnju prilagoditi uslovima na putu, ne voziti pod dejstvom alkohola kako ne bi ugrozili svoju i bezbednost svih ostalih učesnika u saobraćaju, a zbog smanjene vidljivosti posebnu pažnju obratiti na pešake.
U susret božićnim i novogodišnjim praznicima u Staroj Pazovini ovog decembra nije izostao božićni bazar u parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve. Juče se tamo poslepodne, pored mnogo izlagača, okupilo i mnogo sugrađana. Ručno rađeni božićni i novogodišnji ukrasi, od dekoracija za sto do nezaobilaznih deda mrazeva, ali i radovi inspirisani folklornim motivima, također knjige, magneti i među kolačima obavezni medenjaci, sve se to moglo videti na božićnom bazaru u parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve. Među 15 izlagača bili su kreativni pojedinci i članovi nekoliko udruženja iz opštine Stara Pazova, a svake godine na ovom događaju učestvuje i udruženje mentalno nedovoljno razvijenih osoba, jer za decu to predstavlja zabavu i socijalizaciju uz prezentaciju vlastitih tkanih radova. Do sredine naredne sedmice vedro vreme. Vetra nema, pa se u noćnim i jutarnjim satima očekuje magla. Sa zapada stiže topliji vazduh i podiže temperaturu, ipak ujutru mraz od -6 stepeni, a najviša dnevna sutra do 14. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.